Nakon što je potpisivanje Vašingtonskog sporazuma Mostarcima donijelo krhki mir na linijama fronta u gradu, to nije značilo i prestanak borbe. Počela je borba za pomirenje. O ovome u specijalu povodom godišnjice Daytona u dnevnom Avazu svjedoči bivši gradonačelnik ovog grada Safet Uručević. Teško je bilo boriti se za ravnopravnost u gradu u kojem je nasilno izmijenjena demografska slika i u kojem su desetine hiljada Bošnjaka i Srba otjerani sa svojih ognjišta. U tom periodu imali smo vrlo uspješne pregovore. Bilo ih je puno. Nakon svakog novog, Mostar je bio jači i jači. Imali smo neizmjernu pomoć međunarodne zajednice koja je poštovala činjenicu da smo kao žrtve ipak prvi pružili ruke pomirenja i branili civilizacijske vrijednosti u Mostaru. Uručević nastavlja kako se već 1994. godine uspjelo demilitarizovati gradsku jezgru, dovesti administraciju Evropske unije na čelu sa Hansom Košnikom i pokrenuti snažan proces obnove Evropske Hirošime, kako su Mostar nazivali strani novinari. Mostar je postao paradigma izgradnje nove Bosne i Hercegovine. Konferencija u Daytonu je već počela kada sam dobio poziv predsjednika Izetbegovića. Safa, moraš doći jer Tuđman neće da počne razgovore dok se ne riješi Mostar, rekao mi je predsjednik Izetbegović. Košnik, Mijo Brajković i ja smo tako stigli u Dayton. Tako su pregovori u Daytonu počeli sa Mostarom. Predstavnici Herceg Bosne i Franjo Tuđman zatražili su da se Mostar uredi po nacionalnom principu i podijeli u dvije opštine. Međutim, principi za koje se zalagala bosansko-hercegovačka strana su dobili ogromnu podršku američke administracije i odbranjena je ravnopravnost svih naroda u dejtonskim principima za statut grada. Ključna pobjeda na tim pregovorima je što smo odbranili Srbe u statutu. Dogovoreno je uređenje grada po principu šest multietničkih opština po popisu iz 1991. i gradskim vijećem sa po 10 Srba, Bošnjaka i Hrvata. Iz Daytona je poslata jasna poruka da Mostar mora biti uređen kao jedinstveni multietnički grad na principima ravnopravnosti svih naroda koji u njemu žive. Kada je u pitanju budućnost Mostara, za mene tu nema dilema. Moji stavovi su isti kao i 1993. i 2003. i 2013. i danas. Budućnost Mostara treba biti onakva kakva je i njegova prošlost. Onaj isti grad u kojem smo mi odrastali u punoj ravnopravnosti i bogatstvu različitosti. Na kraju krajeva, to treba biti Mostar za kakav smo se svi borili i za koji su mnogi Mostarci dali živote. Oni nisu ginuli ni za frtalj ni za pola grada i njihove žrtve nas sve obavezuju na to do kraja naših života. Uručević podsjeća da su prvi poslijeratni izbori 1996. godine održani po principu jedan čovjek, jedan glas. Iako to niko nije očekivao, Mostarci iz dijaspore su izuzetno velikim odzivom na izbore dali Mostaru šansu. Tada je uprkos dominantnom broju hrvatskih birača izbornu pobjedu odnijela lista građana za jedinstveni Mostar koju je predvodio Uručević. Ova pobjeda je skrenula pažnju cijelog svijeta na Mostar i pokazala da je to multietnički, a ne hrvatski grad. Odlaskom sa pozicije gradonačelnika iza sebe sam ostavio dejtonsko uređenje grada. U teškim pregovorima koje smo predsjednik Izetbegović i ja, a uz podršku međunarodne zajednice vodili direktno sa Tuđmanom, dobivena je Ustavom HNK zagarantirana rotacija gradonačelnika i guvernera kantona, čime je bila osigurana potpuna zaštita Bošnjaka u Mostaru i potpuna ravnopravnost svih naroda. To je, nažalost, poslije mog odlaska politički izgubljeno, zaključuje Uručević. Mostar danas živi u miru, a njegovi građani čekaju da političari riješe njegova najvažnija statutarna pitanja.